Dobar dan, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Rudari 7 rudnika sastava koncerna protestovali ispred elektroprivrede BiH u Sarajevu, traže zarađen odgovor, nisu dobili. Zbog prijetnji Dejtonskom sporazumu na američkoj crnoj listi Cvijanović, Višković, Stevandić i Bukejlović. Vijeće naroda Republike Srpske nije postiglo saglasnost o vetu Kluba bošnjačkog naroda na izmjene krivičnog zakonika o kriminalizaciji i klevete. Moskva ponovo na udaru dronova, drugi put u dva dana. Ukrajina odbacuje odgovornost za napad. Rudari iz svih 7 rudnika iz sastava koncerna protestovali su u Sarajevu ispred zgrade elektroprivrede Bosne i Hercegovine tražeći zarađeno. Svoja prava traže na ulici, odgovor nisu dobili. 1. august, 9 sati. Rudari su krenuli na proteste u Sarajevo, gdje su, navode, odgovorni za loše stanje u kojem se nalazi rudnik mrkog uglja Zenica. Nekoliko stotina rudara došli su autobusima iz Zenice, Kaknja i Breze, a potom se u kolonama uputili od željezničke stanice u Sarajevu prema elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Ono što su zaradili, primorani su tražiti na ulici. Pa osjećamo se jadno, nismo mi fukare da mi očekujemo neku sadaku ili nešto, mi sam tražimo svoja zarađena. Plate koje smo zaradili, mi i svi komorati u svim rudnicima. Gospoda iz ove zgrade koja ovo sve napravila, oni bi jedva dočekali da se zaustavi proizvodnja. Da kažu, evo rudari neće raditi. Hoće rudari raditi, samo i treba plati. Nikšić, Porto, Konaković, nema više Pavla Novalića, nema više Andelije. Nemojte dozvoliti da kroz mjesec dana mi obustavimo sve. A mi ćemo obustaviti, pute sigurno ćemo obustaviti. A nemojte nas praviti bijednicima. Rudari traže zarađeno, platu za juni kao i topli obrok za maj. Zato rudari krive elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Iz elektroprivrede se nisu obratili rudarima, a kako su kazali okupljeni, direktori su napustili zgradu još uoči protesta. A dan prije saopštenjem su negirali odgovornost i zakonitost potpisanog sporazuma između uprave Zeničkog rudnika i predsjednika sindikata. Ukoliko insistiranje na nezakonitoj isplati sredstava sa računa javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine bude nastavljeno, aktualni saziv uprave nije spreman na takvo nezakonito postupanje i upućuje poziv za pokretanje procedure njenog razrješenja. Predstavnici sindikata 27. jula su održali sastanak u vladi Federacije BiH na kojem su predstavili sporazum o načinu isplate primanja za period trajanja radničkog neposluha. Vlada je, kako su nam kazali, uradila sve što su tražili i uputila zahtjev elektroprivredi za hitnu isplatu plata rudarima. Iz elektroprivrede, kako navode u saopštenju, nisu blagovremeno bili upoznati sa sadržajem sporazuma, niti su bili pozvani na sastanak. Po tom sporazumu Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je odobrila financijska sredstva rudniku Zenica za isplatu plate za maj 2023. godine. Taj isti sporazum danas iz Elektroprivrede po pitanju isplate plate za jun 2023. godine ignorišu i proglašavaju nezakonitim. O daljnim koracima će obavijestiti javnost, kako kažu, i dalje će se boriti dostojanstveno. Prekida proizvodnje u rudnicima, osim u Zeničkom, neće biti, naglašavaju, kako ne bi ugrozili poslovanje. Nakon protesta roditelja proteklih dana, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na hitnoj telefonskoj sjednici usvojila odluku o preraspodjeli 2 miliona maraka budžetskih sredstava za nabavku lijekova za djecu oboljelu od cistične fibroze. U obrazloženju se navodi da je odluka donesena na zahtjev nadležnog ministarstva, uvažavajući činjenicu da je riječ o hitnoj potrebi za nabavkom lijekova za cističnu fibrozu, kao i da je iz parlamentarne procedure povučen prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu, kojim su predviđena finansijska sredstva.
Dopunjena je i odluka o listi lijekova Fonda solidarnosti Federacije BiH. Dodana su dva za liječenje pacijenata oboljelih od cistične fibroze. Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije BiH zadužen je da poduzme potrebne aktivnosti iz okvira svojih nadležnosti za nabavku lijekova za cističnu fibrozu. Nakon što je Ured za kontrolu strane imovine Američkog ministarstva financija uveo sankcije članici predsjedništva Bosne i Hercegovine Željki Cvijanović te entitetskim zvaničnicima Nenadu Stevandiću, Radovanu Viškoviću i ministru pravde Milošu Bukejloviću, uslijedile su brojne reakcije. Nove sankcije SAD-a važna su poruka svima u regionu da razvijene zapadne demokratije podržavaju očuvanje mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, naglasi je član predsjedništva BiH Denis Bećirović. Za rusku ambasadu to predstavlja primjer dvostrukih aršina. Američke sankcije jedni smatraju važnom opomenom, drugi važnim odlikovanjem. Nakon predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika na američkoj crnoj listi sada su i članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, premijer Republike Srpske Radovan Višković i predsjednik parlamenta Republike Srpske Nenad Stevandić. Među sankcionisanim su i dva ministra u entitetskoj vladi, Miloš Bukejlović i od ranije Alen Šeranić. To u praksi znači zabranjeno putovanje u SAD, zamrznuta imovina ili poslovi ako ih tamo imaju. Američkim državljanima zabranjeno je da s njima sarađuju. Ovi lideri direktno su odgovorni za posticanje donošenja zakona u Narodnoj skupštini kojim se odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine proglašavaju neprimjenjivim u Republici Srpskoj, čime se opstruiše i ugrožava provedba Dejtonskog mirovnog sporazuma. Nakon Ureda za kontrolu strane imovine Ministarstva financija oglasila se i Američka ambasada u Bosni i Hercegovini podsjećanjem da je ovo nastavak sankcija i zabrane izdavanja viza za ulazak u SAD, ranije nametnuti zbog promocije odgovornosti, mira, stabilnosti i funkcionalne demokratske vlasti u regiji Zapadnog Balkana. Iz Republike Srpske jednoglasan odgovor da ih američke sankcije ne zabrinjavaju. Ako misle da se ne zabrinu, vjerujem da nije. Preživljavam to već nekoliko godina i vidim. Ne znam šta su uspjeli s tim da učine. Ja to smatram odlikovanjem za dosljednost, čestitost, za nepokolebljivost u čuvanju interesa Republike Srpske. Sankcije ne doprinose rješavanju nekog problema, već su samo pokazatelj da ne postoji nikakva prava strategija, ani volja da se zemlja uvede u ustavni red i političku stabilnost. Ove sankcije ocjenjujem kao licemjerne, jer ja i ostali zvaničnici u Republici Srpskoj u svom radu smo opredijeljeni i djelujemo u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Korupcija, kršenje ljudskih prava, podrivanje Dejtona neki su od razloga za dugu listu domaćih zvaničnika kojima je ranije zabranjen ulazak u SAD. Među njima su i predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine Marinko Čavara, te predsjedavajući doma naroda Nikola Špirić. Kada se te sankcije izriču, one moraju imati neki utjecaj kako na te osobe, ali ne samo na njih, nego i na, da tako kažem, određenu sredinu, da ne kažem državu koju te osobe obnašaju neke funkcije. Sankcije neće pogoditi ni Dodika, ni njegovo rukovodstvo, ali će pogoditi u simboličkom smislu i u financijskom smislu Republiku Srpsku. Mislim da najviše ono što doprinosi nedostatku bilo kakvog zabrinutosti zbog činjenice da su se našli na listi sankcionisanih je činjenica da ni prethodni funkcioneri praktično nisu trpili nikakve direktne posljedice. Samo u prošloj godini Sjedinjene Američke Države su sankcionisale ukupno 13 pojedinaca i pravnih lica iz Bosne i Hercegovine. Nakon sankcija u praksi malo toga se promijenilo. Gotovo svi političari s crne liste su bili kandidati na oktobarskim izborima, dobili glasove i nove javne funkcije. O crnoj američkoj listi govorimo i u nastavku. Sa nama je iz Washingtona Ivica Puljić, novinar Al Jazeera Balkans. Gospodine Puljiću, dobar dan. Dobar dan. Crna lista je proširena. Kakve su stvarne posljedice za sankcionisane? Znamo da je njima zabranjeno putovanje u Sjedinjene Američke Države, zamrznuta imovina ili poslovi ako ih tamo imaju. Na listi su visoki zvaničnici Republike Srpske i članica predsjedništva Bosne i Hercegovine. Slušajte, najveća šteta po te ljude je gubitak kredibiliteta. Pri tome ne mislim na vlastitu sredinu, jedan mikroorganizam
kao što je recimo entitet u Bosni i Hercegovini, gdje će oni biti slavljeni zato što su sankcionirani. Međutim, to je slavlje samo, može se nazvati, gubitničko, jer ti će ljudi izgubiti kredibilitet kao političari. Gospođa Cvijanović je ipak članica predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ona više ne može putovati u Sjedinjene Američke Države, gdje je rado dolazila ranije kako bi lobirala za Republiku Srpsku, a s druge strane i ostali koji su na tom popisu sankcioniranih. Pazite, riječ je o premijeru, riječ je o čovjeku koji je na čelu Narodne skupštine ili koji je ministar pravde. To su ljudi, da spominje Milorada Dodika, to su ljudi, dakle, koji više neće moći imati normalne kontakte ni s kim u Europi, osim eventualno s kolegama iz Srbije, možda, ali sve rijeđe s nekim iz Mađarske i naravno ostaje im još samo Rusija. Šta se može dalje očekivati? Možda nova imena druge zemlje? O da, apsolutno treba očekivati. Amerikanci imaju već to sve spremno, samo se po potrebi izvlači iz neke, nazovimo to uvjetno rečeno, slikovito rečeno, iz simbolično, iz ladice. Ima tu dosta imena, ne samo naravno iz jednog entiteta BiH, nego iz drugog entiteta BiH, ali isto tako i ostalih zemalja sa Zapadnog Balkana, ponajviše je vjerojatno vezano u Srbiju, jer sve ovo što se događa sa ovim sankcijama čelnicima Republike Srpske je zapravo i dodatni jedan pritisak na Srbiju i predsjednika Aleksandra Vučića. Gospodine Puljiću, hvala što ste govorili za televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Vijeće naroda Republike Srpske nije postiglo saglasnost o vetu Kluba bošnjačkog naroda na izmjene i dopune Krivičnog zakonika Republike Srpske koje se odnose na kriminalizaciju klevete. Predviđenom procedurom amandman Kluba Bošnjaka razmatraće se na zajedničkoj komisiji Vijeća naroda Republike Srpske i Narodne skupštine Republike Srpske koja će biti održana sutra. Amandman Kluba Bošnjaka na izmjene Krivičnog zakonika sutra će se naći pred zajedničkom komisijom Vijeća naroda i Narodne skupštine Republike Srpske nakon što danas nisu dobili podršku drugih klubova u Vijeću naroda. S obzirom na to da u Klubu Bošnjaka ne vjeruju ni da će sutrašnja komisija postići saglasnost, mišljenja su da će zakon kojim se kriminalizuje kleveta završiti pred Ustavnim sudom Republike Srpske, a kao krajnja mogućnost i Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ovdje prije svega štetan za sve građane u ali u čitavoj državi Bosne i Hercegovine, posebno kada su u pitanju konvencije određene koje je Bosna i Hercegovina, za koju Bošnjaci vježu svoj identitet, potpisala konvenciju o ljudskim pravima, sloboda govora i izražavanja. Izmjenama Krivičnog zakonika smatraju ograničit će se sloboda govora i izražavanja, a u konačnici i napredovanje BiH ka Evropskoj uniji i njenim euroatlantskim integracijama. Da su udar na slobodu govora smatraju i delegati iz Kluba Srpskog naroda koji dolaze iz opozicionih stranaka, no ipak su bili suzdržani prilikom glasanja o vetu Kluba Bošnjaka. Mi smo bili uzdržani, mi znači ne podržavamo neki vital nacionalni interes Bošnjaka. Međutim, to je znači naš stav, naše mišljenje da ovaj zakon nema zeleno svjetlo kao što nije imalo ni u Narodnoj skupštini od strane opozicije. Predsjedavajuća Vijeća naroda navela je da se Vijeće naroda često pogrešno poistovjećuje sa Domom naroda i naglasila da to tijelo ne može mijenjati zakone. Vijeće naroda ne može da mijenja tekst određenih zakonskih odredaba koje je usvojila Narodna skupština, već cijeni da li su konstitutivni narodi ovim zakonom povrijeđeni. Znači, oni u obrazloženju, ja ću vam ostaviti amandman, poistovjećuju se sa Bosnom i Hercegovinom, kao da mi drugi narodi i predstavnici istog naroda ne živimo na ovim prostorima. Ovo nije interes ni bošnjačkog, ni srpskog, ni hrvatskog, već vitalni interes svih naroda u Bosni i Hercegovini, naglašavaju u Klubu novinara Banja Luka, koji od prvih nagovještaja pokušavaju ukazati na štetne posljedice kriminalizacije klevete. Koliko to sve prođe i zakon dođe pred predsjednika, možda postoji mogućnost i da predsjednik ne potpiše ukaz o proglašenju zakona. Ako se to ipak i na kraju desi i objavi u Službenom glasniku, mi ćemo, kao što smo najavljivali, pokrenuti inicijativu za ispitivanje ustavnosti takvog zakona. Podsjećamo, Narodna skupština je 20. jula usvojila zakon o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske, kojim se uvode krivična djela protiv časti i ugleda.
Politički dijalog i kompromis su neophodni kako bi se ostvario napredak i osigurala sigurnost zemlje, poručio je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Zatler, te naglasio da evropski put BiH nema alternativu. Usvajanje seta zakona sa evropske agende očekuje se na narednoj sjednici Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, koja će biti održana 22. avgusta, rekao je tokom razgovora sa Zatlerom zamjenik predsjedavajućeg ovog doma Denis Zvizdić. O aktivnostima na ispunjavanju obaveza u procesu evropskih integracija Sattler je razgovarao i s Nikolom Špirićem, predsjedavajućima Doma naroda. Usaglasili su se da je nakon nedavnog sastanka lidera stranaka koje su partneri u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine otvoren put deeskalacije političkih prilika. Moskva je ponovo bila meta bespilotnih letjelica samo dva dana nakon istog incidenta i ovoga puta meta je bio isti neboder. Za te napade Rusija optužuje Ukrajinu koja nije preuzela odgovornost. Istovremeno, ruska vojska je gađala Harkiv na sjeveroistoku Ukrajine, a u Hersonu je pogođena zdravstvena ustanova. Poginuo je ljekar, a ranjena medicinska sestra. Ovaj neboder u Moskvi ponovo je bio meta napada bespilotnih letjelica, drugi put u dva dana. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su oborena dva drona izvan Moskve, a da je treći udario u neboder i oštetio fasadu. Neočekivano je da je udario na isto mjesto po drugi put. To nismo očekivali. Sada više uopšte ne želim da dolazim ovdje na posao. Situacija je ovakva. Mi napadamo njih, oni nas. I očigledno je da oni negdje uspijevaju, a mi negdje drugo. Trebalo bi da pokušamo da ojačamo odbranu. Rusija je optužila Ukrajinu za napad dronovima. Na pitanje koliko je zaštićena ruska prijestolnica, glasnogovornik Kremlja nije odgovorio, nego je isto pitanje preusmjerio na Ministarstvo odbrane. Juče sam rekao da samo vojska može i treba da komentariše ovo sa stručne tačke gledišta. Zaista, prijetnja postoji, očigledna je i mjere se preduzimaju. Kijev nije zvanično preuzeo odgovornost za napad, ali je savjetnik ukrajinskog predsjednika naveo da se Moskva brzo navikava na pravi rat. Sve što će se dogoditi u Rusiji je objektivan istorijski proces. Više neidentifikovanih dronova, još ruševina, više građanskih sukoba, više rata. Dok se pokušava ustanoviti kako su dronovi uspjeli zaobići rusku protivvazdušnu odbranu, u Ukrajini su nastavljeni ruski napadi. U granatiranju Hersona je pogođena zdravstvena ustanova. Oštećena su dva sprata na kojima se nalaze operativne sale. Poginuo je mladi ljekar kojem je ovo bio prvi radni dan nakon pripravničkog staža. Povrijeđena je medicinska sestra i njoj se pruža medicinska pomoć. Ruska vojska izvela je napad dronovima na Harkov, drugi po veličini grad u Ukrajini. Pogođen je studentski dom, ali je u trenutku udara bio prazan. Nakon napada na Harkov proglašena je vazdušna uzbuna za Kijev i veći dio Ukrajine. U policijskoj akciji na teritoriji Subotice pronađeno je gotovo 300 migranata te zaplijenjena značajna količina oružja i municije, saopštio je MUP Srbije. Akcija je provedena na području od oko 7000 hektara i uslijedila je nakon više oružanih obračuna među migrantima u kojima je bilo i poginulih. U akciji je učestvovalo 820 policijskih službenika. Od ukupnog broja migranata 13 je zadržano, a protiv 27 njih će biti podnijete odgovarajuće prekršajne prijave. Granični prelaz Bratunac Novi most između Bosne i Hercegovine i Srbije stavljen je u punu funkciju. Jutros je na mostu Bratoljub, koji spaja Bratunac i Ljuboviju, s radom počela carinska ispostava. Ovaj granični prelaz za međunarodni promet putnika otvoren je 2021. godine. Granični prelaz je od ponoći 1. avgusta otvoren za međunarodni promet robe. To znači da će carinska ispostava obavljati sve poslove vezane za uvozne i izvozne postupke. Uprava za indirektno oporezivanje, poštujući inicijativu lokalne zajednice, učinila je maksimalni napor da u što kraćem roku osposobi, znači ispusti u rad carinsku ispostavu Bratunac na lokaciji novog integrisanog graničnog prelaza. Trenutno je, znači, ovdje omogućeno carinjenje svih vrsta roba,
Znači i oni koji podliježu inspekcijskim graničnim kontrolama, a također i omogućenje puštanje roba u postupak tranzita. Bratunac je među malim brojem opština sa spoljnotrgovinskim suficitom, a izvoz od 37 miliona konvertibilnih maraka je značajno nadmašio uvoz prošle godine. Puštanje u rad graničnog prelaza za robu omogućit će lakši transport privrednicima i veće budžetske prihode. Također u blizini graničnog prelaza predviđena izgradnja bescarinske zone i te aktivnosti su u toku. Zapošljavamo negdje oko 300 radnika i radimo oko 90% izvoza. Mi u prosjeku prošle godine smo imali negdje oko 123 kamiona izvoza ili uvoza. Svi se u Bratuncu raduju otvaranju ovoga graničnog prilaza, a pogotovo mi privrednici. To je značajno za čitavu regiju, ne samo Bratunac. To je značajno za Sarajevo, značajno za Vlasenicu, Milče, Srebrenicu. Nadamo se da ćemo do kraja godine imati situaciju da isplatimo dakle vlasnicima parcela sredstva u smislu kupovine zemljišta za izgradnju slobodne industrijske bescarinske zone, a ono što moram reći također da je projekat kompletno urađen i sada ćemo imati druge aktivnosti u smislu rada na izgradnji infrastrukture. Stvorit ćemo pretpostavku za veći broj zaposlenih u različitim segmentima. Most Bratoljub je za putnički saobraćaj otvoren u jesen 2021. godine, a gradnja je završena nekoliko godina ranije. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je tekst kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i doktora medicine i stomatologije za područje zdravstvene zaštite u Tuzlanskom kantonu, a ministrica zdravstva je potom sa sindikatom potpisala ugovor. Usaglašeni tekst kolektivnog ugovora identičan je ugovoru koji je važio do 30. juna ove godine u dijelu visine neto satnice i koeficijenta za radna mjesta doktora medicine i stomatologije. Razlika je što sada reprezentativnost dobija sindikat koji predstavlja samo doktore medicine i stomatologije, dok su ostali zdravstveni radnici u ovom sektoru zastupljeni u okviru drugog sindikata. Doktori će prema novom kolektivnom ugovoru imati veća prava, a to bi trebalo utjecati i na procese odlaska medicinskih kadrova iz naše države. Prvi put doktori medicine i stomatologije mogu sami odlučivati o svojim pravima, mogu sami rješavati sindikalna pitanja, mogu sami uređivati kvalitet zdravstvene usluge u okviru sindikalne borbe. Ima pravo i onaj koji je završio fakultet juče i onaj koji ima dan pred penziju da traži svoja prava i vjerovatno mijenjaju se generacije. Mi smo slijegali ramenima, ali mlađarija neće. I ja se nadam da će se one izboriti za svoje mjesto u ovom zdravstvenom sistemu. Zdravstvenu uslugu za pacijente Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika u saobraćaju u Sarajevu naprijedit će novi RTG aparat. Ipak ostala medicinska oprema u Zavodu je zastarjela, a velika potreba je nabavka vozila hitne pomoći. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika u saobraćaju ima registrovanih 10.000 zdravstvenih kartona i to najviše sadašnjih ili bivših radnika najmanje 7 velikih preduzeća neophodnih za funkcionisanje saobraćaja i komunikacija. Većina radnika ovdje radi sistematske preglede. Zadovoljni smo izuzetno. Ide li brzo? Ide brzo sve. Jeste ovdje prijavljeni sa kartonom? Jesam. Sistematski radite? Prijavljen sam u Vogošći, ali ovdje sistematski radim. Mi radimo primarnu zdravstvenu zaštitu za sve radnike zaposlene u saobraćaju. Radimo željeznicu, drumski saobraćaj, televiziju, poštu, telekom i aviosaobraćaj. Prema tome, za sve preglede u primarnoj zdravstvenoj zaštiti neophodan je rengen. Novi RTG aparat koji je za funkcionisanje zavoda bio neophodan donirala je vlada Japana putem japanske ambasade u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da će ova donacija doprinijeti boljem poslovanju ovog zavoda i boljoj zdravstvenoj njezi svih građana Bosne i Hercegovine.
Mi smo se konačno uvezali u sistem zdravstva kantona Sarajevo, novi rengen aparat nam to omogućava, imamo internu konekciju, imamo eksternu sa kliničkim centrom, sa domovima zdravlja, tako da naš pacijent ne mora više nositi rengenske snimke od ljekara do ljekara. Iako je poznat kao željezničar, ovdje se obavljaju pregledi i zaposlenika drugih preduzeća i firmi pored željeznica Federacije Bosne i Hercegovine koji su i osnivač zavoda. U posljednjih 6 mjeseci postignut je određen sporazum sa Ministarstvom zdravstva kantona Sarajevo i vladom kantona Sarajevo o načinu finansiranja ove zdravstvene ustanove, čime smo stvorili pretpostavke za dalje unapređenje rada ove zdravstvene ustanove. Novi RTG aparat zamijenio je stari koji je bio iz 80-ih godina prošlog vijeka i zavoda kažu da će to poboljšati protok pacijenata, bit će bolja i dijagnostika i poboljšana medicinska usluga za njihove pacijente, ali i dalje ostaju oni gorući problemi zdravstva u kantonu Sarajevo. Manjak medicinskih radnika i duge liste čekanja. Vlada Republike Srpske danas je putem kompenzacionog fonda isplatila još 833.000 konvertibilnih maraka za nadoknadu štete prema poljoprivrednim proizvođačima koji su imali gubitke zbog afričke kuge svinja. Kako je rekao resorni ministar, time je obuhvaćeno više od 150 odštetnih zahtjeva, što znači da je od postojećih 300 žarišta u Republici Srpskoj oko 50% već obrađeno u smislu isplate štete. Navedene cijene predviđene za odštetu, prema navodima ministra, najbolje su u regionu. Znači da smo imali iskrenu želju da isplatom ove štete omogućimo našim poljoprivrednim proizvođačima, konkretno svinjarima, onim koji se bave svinjogojstvom, da zanove tu proizvodnju. Znači svi farmeri moraju zaštiti svoje svinje, a mi ćemo u tu pomoć što više možemo. Nestabilne vremenske prilike loše utječu i na oblast pčelarstva, prinosa gotovo i nema, pa su pčelari primorani da usred ljeta prihranjuju pčele, a za posljedicu to bi moglo imati dodatno poskupljenje meda. Dug kišan period ostavio je posljedice na košnice koje su danas gotovo prazne. Meda nema ni za pčele, a kamoli pčelare, govori Mirsad Kurić iz Bihaća koji ima skoro 300 košnica. Sve ukazuje na to da je ova godina za pčelare izgubljena. Sve zalike hrane koje su imali od prošle godine, one su proljeći pojele, proljeći nije bilo vani u prirodi hrane. Mi smo bili prinuđeni da im dajemo pogače, sirupe, da bi obdržali u životu. Sad kad nekako vrijeme se reći stabiliziralo, jednostavno meda nema u prirodi. Meda nema ni za pčele, a kamoli za pčelare. Ništa bolja situacija nije ni u pčelinjaku Zekije Kozvice, koja se ovim poslom bavi posljednjih 15 godina. Ako mi vjerujete da mi se ne mili, još ni pregledati ništa. Kad vidim lagahne košnice, moram samo pregledati imaju li hrane da ne pomru od gladi. Ali eto, malo sam pregledala, pa vidim imaju za sebe. A za vrcati med, za prodavat, da ima za više, ma nema šanse ove godine. Nema šanse. To ko kaže da je vrco, ja ne vjerujem da je pravi med. Cijena tegle meda postala je tako sve nedostižnija za većinu prosječnih potrošača. Najavljuje se da bi mogla dostići 30 konvertibilnih maraka. S obzirom da nije bilo i troškova vezano za taj prošlogodišnji med, bilo bi korektno da se cijena ne dira, zato što ljudi više traže med kao lijek, ne kao hranu. Tako da svi budemo solidarni i da ovu godinu probamo zajedno izvući. Kako bi prebrodili probleme, neophodno će dodaju biti i pomoć nadležnih. U suprotno, mnogi će biti primorani da odustanu od pčelarenja, posla kojim se u federaciji aktivno bavi oko 4,5 do 5.000 osoba. Objavljen je kompletan program 29. Sarajevo Film Festivala, a publika će već od danas imati mogućnost online kupovine karata putem oficijalne stranice festivala i mobilne aplikacije. Program uključuje više od 220 filmova iz cijelog svijeta i čine Sarajevo Film Festival najvećom prezentacijom kinematografije jugoistočne Evrope.
U programu Openair 29. Sarajevo Film Festivala je 15 filmova, među kojima je i film otvorenja Poljubite budućnost Nenada Čičina Šajna. Dokumentarni film o tome kako je jedan čovjek uz pomoć nekoliko prijatelja usred rata iz opkoljenog Sarajeva uspio pridobiti pažnju najvećeg rock benda na svijetu i dovesti građane opkoljenog grada na turneju U2. Zaista posebna je čast da festival otvara film u takvoj produkciji, na takvu temu, koji je upravo iskoristio od vlade kantona Sarajevo vrstu poticaja. Ove godine se taj program proširio na kino Stari grad Vječnica, otvoreno kino Stari grad Vječnica, gdje je napravljen poseban fokus na filmove sa našeg govornog područja. Organizacija festivala kakav je Sarajevo Film Festival moguća je jedino uz svesrdnu podršku svih partnera, institucija vlasti i institucija kulture u Bosni i Hercegovini koji dijele želju da se festival razvija kao vrhunski međunarodni kulturni događaj širokog ekonomskog i društvenog utjecaja za Sarajevo i BiH. Djelatnost koja za 9 dana održavanja u kantonu Sarajevo inkasira desetine miliona konvertibilnih maraka u budžet kantona Sarajevo, odnosno budžet kantona Bosne i Hercegovine. Vlada kantona Sarajevo, Ministarstvo kulture i sporta daje bezrezervnu podršku Sarajevo Film Festivalu kao najvažniji događaj u tog kalendarske godine. Ono što sam stvarno istinski ponosan da je otvaranje 29. Sarajevo Film Festivala filmom koji je sufinansiran od strane Ministarstva kulture i sporta, filmom koji su producenti Matt Damon i Ben Affleck, stvar govori da radimo odličan posao, da smo dobro putu i da prezentiramo Sarajevo najbolje moguće svjetlo. Žurnal festivalskim programom također je dostupan publici. Novi film Jessica Hausner, Club Zero, rediteljice kojoj je ove godine upriličena i retrospektiva ranijih filmova u sklopu programa Posvećeno, zatvara festival. U nastavku programa sportski blok i kolega Zoran Šuko, ostanite s nama.